Novi Sad nudi bogat kulturno-umetnički program preko cele godine i upravo je to ono što privlači turiste da ga posećuju. Pored festivala Egzita i uličnih svirača, u našem gradu se održavaju brojne izložbe, koncerti i pozorišne predstave. Također, turiste privlači i sam izgled Novog Sada, Petrovaradinska tvrđava, sinagoga, katedrala i ostala kulturna zdanja. Sve je lijepo, narod je dobro, sve super, sve, Kej, Dunav, Mostavi, sve, tvrđava, sve. Od svega Dunavi, deo Keja koji je odlično napravljen i koji je izuzetno interesantan i za šetnju i za neke sportske aktivnosti. Centar je veoma lep deo grada, sviđa mi se kako su uređeni, ako austro-ugarski tip, stari, i to je nešto autentično u svakom gradu. Broj dolazaka turista u naš grad ove godine od januara do septembra je povećan za 56% za razliku od prošle godine, dok je samo u septembru zabeleženi broj noćenja stranih turista povećan za 23%. Ovi rezultati pokazuju da je Novi Sad veoma popularan grad i da ima šta da ponudi turistima iz celog sveta. Apsolutno smo zadovoljni rezultatima koje smo postigli putem promocija na sajmovima u prethodnom periodu, jer to rezultat svega toga su upravo ove cifre, a moram da kažem da drugi i veći gradovi, poput recimo Beograda, nažalost ne beleže ovakav uspeh, beleže neki manji pad broja dolazaka i broja noćenja turista. Za ljubitelje filmova jedno od aktualnih dešavanja u Novom Sadu trenutno je Cinemanija koja traje od 4. do 11. novembra u bioskopu Arena Cineplex. Premijerno se prikazuje 19 filmova od kojih mnogi neće biti prikazivani u bioskopima.